U Bahmutu je u toku najteža bitka za posljednjih 10 godina, izjavio je portparol istočne grupe oružanih snaga Ukrajine Sergej Čerevati. On je naglasio da se danas u samom gradu odvijaju krvave borbe bez presedana. Situacija je krajnje teška, ruske trupe pojačavaju pritisak na naše položaje, rekao je Čerevati. Mada se sam ne nalazi u Bahmutu, već negdje u donjem toku reke Dnjepar, zašto su Ukrajinci u problemima, objasnio je britanski dobrovoljac Christopher Perryman, koji se bori na njihovoj strani. On je za Spectator rekao: ruske artiljerijske posade su prokleto dobre. Irak je ništa u poređenju sa ovim. Sve ukrajinske jedinice u blizini Dnjepra su izložene neprekidnoj artiljerijskoj vatri, pošto ruski dronovi prate sve što se pomera u tom području. Rusi znaju da su kuće jedino mesto gde možemo da se sakrijemo. Ne znam šta će biti kada ih razore. Kijev je inače u borbu za Bahmut ubacio i veliki broj zapadnih oklopnih borbenih vozila. Šta više, već su se pojavile informacije o uništavanju britanskih, američkih, finskih, turskih i italijanskih oklopnih transportera. Ruska strana je uverena da ništa neće moći da zaustavi napredovanje njihovih jedinica i sami naglašavaju da će jednu od glavnih uloga i dalje igrati artiljerija. Našoj artiljeriji, naglašava vojni ekspert Vladislav Šurigin, nije važno koliko će tenkova i oklopnih vozila još morati da uništi. Koliko će trajati bitke za Bahmut zavisi od nas. Mi štedimo svoje ljude. Ako nastavimo sadašnjim tempom, borbe u gradu će trajati još najviše 2 nedelje. Tada će doći trenutak sloma ukrajinske grupacije. Ona je osuđena na propast. Može se čak držati i za posljednju kuću u Bahmutu. Naravno, to sa vojne tačke gledišta neće imati nikakvog značaja. Američki portal Daily Beast objavio je 12. aprila da su u Ukrajini ubijena dvojica američkih plaćenika Edward Walter Wilton i marinac veteran Grady Kurpasi. Prenose Fakti.